I do poslednje kategorije za večeras, najuspješnija velika privredna društva. Među velikim privrednim društvima u 2017. godini po kriterijima izdvojili su se Drvo Prodeks DOO Banja Luka, Boksit AD Milići i Hemijska industrija destilacija AD Teslić. A dok gledamo priče o nominovanim, pozivamo predstavnike ovih kompanija da nam se pridruže na sceni. Najveći proizvođač podnih obloga u Bosni i Hercegovini, jedan od lidera u regionu u ovoj oblasti, Drvo Prodeks DOO Banja Luka je porodično izvozno orijentisana firma koja više od 95% proizvoda plasira na tržište zemalja Evrope, Azije i Amerike. U 2017. godini nastavljen je trend rasta iz prethodnih godina. Dobit je uvećana za 2,45 miliona maraka, što je za 127% više u odnosu na 2016. godinu. Prihod je rastao za 43%, odnosno 7,4 miliona maraka. Vrijednost imovine veća je za 3,35 miliona maraka, a zaposleno je i 48 novih radnika. Zahvaljujući uspješnoj valorizaciji rude boksita kao nezanovljivog prirodnog resursa, kompanija Boksit AD Milići je sa puno uspjeha razvila niz drugih djelatnosti, tako da danas ima 10 sektora koji posluju kao odvojeni profitni centri: rudarstvo, saobraćaj, mašinstvo i elektroodržavanje, građevinarstvo, drvoprerada, proizvodnja hrane, ugostiteljstvo i turizam, pravni poslovi, financijski inženjering, komercijalno-proizvodni poslovi i zdravstvo. Za ovu korporativnu kompaniju, koja posluje od 1959. godine, prošla poslovna godina bila je jedna od najuspješnijih. Zaposleno je 367 novih radnika. Investirano je više od 9 miliona maraka vlastitih sredstava. Dobit je uvećana za 1,22 miliona maraka. Prihod je povećan za 14,7 miliona maraka. Izvoz je rastao za 118%, a povećana je i vrijednost imovine. Jedan od najvećih proizvođača drvenog uglja u Evropi, Hemijska industrija destilacija AD Teslić, u proizvodnom asortimanu ima i sirćetnu kiselinu i briket. Više od polovine ukupne proizvodnje destilacija plasira na tržište Njemačke, Austrije, Švajcarske, Italije, Hrvatske i Srbije. U godini iza nas ova kompanija ostvarila je rast u svim segmentima poslovanja. Prihod je iznosio 19,5 miliona maraka, od čega je prihod od izvoza bio 11,5 miliona. Dobit je uvećana za 25%. Rasla je i vrijednost imovine za 550 hiljada maraka. Ovo izrazito likvidno preduzeće sa koeficijentom 4,84 u prošloj godini zaposlilo je i nove radnike. Pozivamo predsjednika Republike Srpske, gospodina Milorada Dodika, da nam se pridruži i uruči prestižne nagrade. A na trećem mjestu je kompanija Hemijska industrija destilacija iz Teslića, a nagradu će primiti direktor gospodin Novo Škrebić. Drugo mjesto pripalo je kompaniji Drvo Prodeks iz Banja Luke, a nagradu će primiti vlasnik i direktor kompanije gospodin Darko Partalo. Najbolje rezultate u 2017. godini prema odluci stručnog žirija ostvarilo je privredno društvo Boksit AD Milići. Ovo prestižno priznanje primit će predsjednik kompanije magistar Rajko Dugić. Pozivamo gospodina Dukića da se obrati u ime svih koji su večeras nagrađeni. Poštovani predsjedniče Republike, poštovani predsjedniče Narodne skupštine, poštovana predsjednice Vlade, poštovani ministri, poštovani poslanici, poštovani predstavnici komora, kolege privrednici,
Poštovani predstavnici medija, želja mi je da radi interesa građana Republike Srpske, Republike Srpske, svakog dana u svakom pogledu sve bolje napredujemo i da iduće godine na ovakvoj manifestaciji bude mnogo više bolje nego što je večeras. Teško je biti najbolji među mnogim dobrim, kao što je večeras bilo ovde, ali vjerujte mi da ovim, ajde i nazovem, smrtivim i teškim vremenima i nazovim i kriznim vremenima, nije teško biti ni dobar i uspješan. Evo vidjeli ste kako i što radi kompanija Boksit. Za svojih 60 godina, koliko posluje, prošle 5 godina bile su najuspješnije godine. Ostvarili smo rast prihoda negdje 80%, povećali investicije za 3,4 puta, ostvarili povećanje dobiti za 3,5 puta i negdje oko 2 puta povećali broj zaposlenih. Kako je moguće danas uspjeti? Treba biti hrabar, mudar, snalažljiv, normalno iskusan, pronicljiv, promišljati o vremenu, prostoru u kome mi danas živimo i svakako imati ciljeve, strategiju, dinamiku kako do tih ciljeva stići. Svakako da je bitna upornost i upornost, jer ima ona izreka koja kaže upornost je moć nemoći, snaga me koče, žilavo slabost. Ja upravo želim i onim koji se ponekad obeshrabre da budu uporni i da vjeruju u sebe. Na kraju otkrićem jednu malu tajnu, zahvaljujući ime kompanije Boksit, u ime zaposlenih, u ime akcionara, u ime darodavca, Komore Republike Srpske i u ime uručioca ove nagrade velike za mene i za moju kompaniju, a to je da ja radim već 51 godinu, možda malo mnogo, jel? Ovaj kvartal koji je pri kraju, to je najuspješniji kvartal kako postoji kompanija, kako ja radim, i u pogledu proizvodnje, u pogledu investicije, u pogledu zaposlenih, pa ja se nadam da će iduće godine biti u isto vrijeme na ovome mjestu. Hvala vam. Čestitke još jednom, a naravno hvala gospodinu Dukiću.